O demonskim bićima. Hristove reči: mnogo je sinova u kući oca moga, znače da postoje bića u univerzumu različitog stupnja duhovne zrelosti. Ne treba misliti da neka od ovih bića nisu u stanju da se materializuju i da nam se kao takva pojavljuju i uče nas duhovnim istinama. Naravno da postoje i demonska bića na različitom stupnju zla. Čovek kao slobodno biće bira i odlučuje. Ono što on misli i kako misli izaziva treperenje u vasioni. On privlači ili odbija nevidljiva bića načinom i jačinom svojih misli. Kosmos je ogromna centrala misli. Moramo biti ispunjeni dobrim mislima da ne bismo dali mesta rđavima. Demonska bića posle Hrista ne mogu da nanose zla nebu. Ostala im je samo zemlja i čovek. Na čoveka ona deluju ne samo direktno, već i indirektno, nekad preko umrlog koji se pokazao spremnim da posluži kao neka vrsta kanala demonskog delovanja na nekog živog čoveka. Takvih primjera imao sam u monaškoj praksi.